Gradiška je obilježila svoj dan. Dan opštine 24. april uveličan je svečanom akademijom u Kulturnom centru. I ove godine dodijeljena su javna priznanja pojedincima i kolektivima koji su svojim djelovanjem dali doprinos razvoju opštine Gradiška. Najviše opštinsko priznanje, Povelja počasnog građanina Gradiške, dodijeljena je predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Dodik je istakao da je veoma ponosan i zahvalan jer Gradišku doživljava svojim zavičajem. Nedaleko od same granice opštine Laktaši i Gradiške, ja sam proveo svoje djetinjstvo, tu sam odrastao. I Gradiška je uvijek za mene bila dio mog zavičaja. Drago mi je što sam mogao sa dobrim ljudima ove opštine da godinama unazad radim na poboljšanju uslova i preko 200 miliona u nekom mom političkom angažmanu je odobreno od vlade koju sam ja rukovodio i Republike čiji sam predsjednik za direktne intervencije ovdje u opštinu Gradiška, znači posljednjih 10, 12, 13 godina. U svakom slučaju nastavljamo dalje da radimo, primarno je da pokušamo obezbediti što je više moguće radnih mjesta. Gospodin načelnik je veoma agilan u nastojanju da obezbedi uslove za aktiviranje industrijskih zona, a mi sa republičkog nivova ćemo obezbediti i vjerujem da je konačno postignut sporazum sa Hrvatima da već u augustu raspišemo tender za izgradnju mosta koji povezuje autoputem Hrvatsku, time rasteretiti ovaj urbani dio mjesta, a samim tim i omogućiti bolju i bržu komunikaciju na samom graničnom prelazu. Radit ćemo Dom kulture u Novoj Topoli, raditi put od Podgradaca prema Mrakovici i mnogo drugih poslova, završavati ovdje sportsku dvoranu i poslovni centar. Zbog izuzetnog doprinosa u oblasti zdravstva, Povelja opštine Gradiška dodijeljena je doktoru Slavku Manojloviću. Povelja za veliki doprinos u oblasti umjetnosti otišla je u ruke gradiškog umjetnika Borislava Prkoša, dok je za značajan doprinos u oblasti obrazovanja i kulture te promocije rodnog grada u svijetu Povelju dobila Stevka Šmitran. Vi ste vidjeli da sam rekla da sam danas sretna. To je jedna riječ koju sam bila zaboravila. Pa, mislim, moj narod je uspio da me utaška, kako se kaže, jel? Da me zagrije, da se osjećam prijatno, da se osjećam toplo, da se vratim jednostavno. Zahvalnice opštine Gradiška dobili su košarkašica Zvijezdana Gagić za izuzetne rezultate postignute u sportu, te i Jovo Jerković zbog doprinosa u oblasti muzičkog stvaralaštva. Zahvalnice su uručene i preduzećima koja su značajno doprinela privrednom razvoju Gradiške, a to su PMP Jelšingrad, Golić Trade i preduzeće Lion Gradiška. Opštinska zahvalnica dodijeljena je Udruženju inovatora iz Gradiške. Načelnik opštine Zoran Nađić u svom obraćanju istakao je da je 24. april dan na koji Gradišćani treba da budu ponosni, ali dan kada se trebaju sjetiti svih poginulih boraca koji su dali živote za slobodu na ovim prostorima. Sigurno da smo svi u Gradišci ponosni na 24. april. Sigurno s ponosom uz vladu Republike Srpske, uz predsjednika Republike Srpske, ono što smo uradili u prethodnom periodu i sigurno da za bolje uslove života i za bolji privredni razvoj trebamo da radimo još marljivije, strpljivije, jače i bolje. Mislim da smo prepoznali kojim pravcem trebamo da idemo uz podršku vlade Republike Srpske, sigurno da znamo put i da ćemo tim putem ići. U kulturnom dijelu programa Svečane akademije nastupili su učenici osnovne muzičke škole Branko Smiljanić iz Gradiške, Teodor Plisnić, učenik muzičke škole Vlado Milošević iz Banja Luke i Minja Šukalo, student Banja Lučke akademije umjetnosti. Svečanoj akademiji povodom dana opštine Gradiška prisustvovali su ministri u vladi Republike Srpske, potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Senad Bratić, poslanici u Narodnoj skupštini, Dušanka Majkić, poslanik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, diplomate te gradonačelnici i načelnici susjednih gradova i opština, predstavnici vjerskog, kulturnog, društvenog i političkog života Gradiške te drugi građani i gosti.